Ja sam Morana Brljak i bavim se novinarstvom. Završila sam medicinsku školu za farmaceutskog tehničara, ali nikad nisam radila u struci. Najviše uživam u čitanju i pisanju, a nakon srednje škole izdala sam zbirku pjesama Popušim pa dođem. Zatim sam upisala sociologiju i komunikologiju u Zagrebu i diplomirala znanstvenu i pedagošku sociologiju. Bavila sam se glumom, pjevanjem i svirala violinu, tome ću se i vratiti. Trenutno se najviše bavim kulinarstvom. Kuham i pečem sve, od mesa, ribe, povrća, mjesim sve vrste tijesta, kruha, slastica. Zanima me sve na svijetu, a najviše volim filozofirati i proučavati društvo. Jedino što mi ne ide je sport, što mogu potvrditi i moje kolegice koje na dnevnoj bazi ispitujem bazična pitanja u sportu. Jedini offside za koji znam je kada uz komad mesa stavim krumpir offside. Moja svestranost dovela me od čišćenja WC-a u klubu, konobarenja, te predavanja drugačićima u školi do izvješćivanja javnosti o bitnim događajima unutar i van naše županije. Ja sam Morana i ovo su bila moja 3 frtalja.